Obredom lomljenja slavskog kolača u hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Palama i polaganjem vijenaca na centralnom spomenu obilježju na stradalim pripadnicima MUP-a Republike Srpske, policijska uprava Istočno Sarajevo obilježila je krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla. Načelnik Branimir Šehovac čestitao je slavu svim pripadnicima MUP-a, policijskoj upravi Istočno Sarajevo i građanima i istakao da je policija garant bezbednosti i stabilnosti Republike Srpske. Ovom prilikom smo obavili slavski obred ovdje u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice na Palama, gdje smo osim slavskog obreda prisjetili se svih naših 136 pripadnika koji su svoje živote položili u temelje Republike Srpske. Mi smo sigurno poboljšali stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave. Također u ovom prethodnom periodu otvoren je više organizacionih jedinica u sastavu ove policijske uprave, tako da može da se konstatuje da je stanje bezbjednosti na području policijske uprave stabilno i zadovoljavajuće i da ćemo mi sa svim svojim planskim aktivnostima u skladu sa programom rada preduzeti sve neophodne mjere kako bi stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave u narednom periodu bilo još bolje i kako bi se kod svih građana stvorio taj još bolji osjećaj lične i imovinske sigurnosti. I načelnik opštine Pale Boško Jugović uz čestitke za slavu podsjetio je na veliki doprinos pripadnika MUP-a u odbrani Republike Srpske. Njihove aktivnosti su vidljive na svakom koraku i kada je u pitanju obrazovanje, kada je u pitanju borba protiv korone, sve ovo u prethodnom periodu što se dešavalo i zaista ovo je prilika da svi sagledamo i nađemo, da kažemo, mogućnosti da konstantno popravljamo njihove uslove za rad, što je neophodno da bi one sve bolje i kvalitetnije radilo. U tom smislu će i opština Pale, evo, zajedno sa vladom Republike Srpske u narednom periodu ući u izgradnju objekta policijske uprave Istočno Sarajevo i nadamo se da će na taj način njihovi uslovi biti izuzetno bolji i to oni i zaslužuju. Obilježavanje krsne slave MUP-a Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla u Istočnom Sarajevu počelo je akcijom dobrovoljnog darivanja krvi, a organizovani su i dani otvorenih vrata i tradicionalni turnir u malom fudbalu za pripadnike policijske uprave Istočno Sarajevo.